Na Čelinačkim ulicama i zgradi opštine vijore se zastave. Dan Republike Srpske, 9. januar, svečano i dostojanstveno, obilježen je i u ovoj opštini kulturnom manifestacijom pod nazivom U susret Danu Republike. I večeras smo takvu jednu manifestaciju pripremili gdje ćemo imati znatan broj građana, gdje ćemo sa ugodnim kulturnim programom i ugovornom govorancijom, dakle, ukazati na značaj postojanja Republike Srpske, na značaj postojanja slobode za građane Republike Srpske, na značaj razvoja i prosperiteta u slobodnoj i razvijenoj Republici Srpskoj. I dakle, ovo je prilika da svim našim građanima čestitam sutrašnji dan, Dan Republike. U kulturnom dijelu programa nastupili su hor i recitatorska sekcija osnovne škole Miloš Dujić Čelinac te klavirska pratnja. Predsjednik Skupštine opštine Čelinac Dejan Kurtinović ističe da su pripreme za obilježavanje ovog istorijskog važnog datuma trajale unazad 2 mjeseca. Uključili smo sve ustanove naše opštine, naravno, da učestvuju u pripremama i obilježavanju ovoga današnjeg dana, kao što smo same pripreme i za, da kažem, obilježavanje Dana Republike, istakli smo zastave i pripremili smo naš grad. U Čelincu je danas služeni parasto svim poginulim borcima Vojske Republike Srpske, koji su život dali za stvaranje Republike Srpske.